Sveta Matej, čije evanđelje čite smo, kazuje nam o jednom čudesnom događaju iz života Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je u svom kratkom životu puno čuda učinio i pokazao kolika je zaista ljubav Božja prema čoveku i prema tvorevini Božjoj. A šta se zapravo desilo? Sam Gospod, iz evanđelja čujemo, je puno putovao i na razne muke ljudske odgovara. Pomagao i lečio i nemoćne, ali i opominjao sve nas da se vratimo u onu zajednicu koju smo imali sa Gospodom. I kaže, vratići se u svoj grad, naiđe na obuzdate na koju leže na obu. Ali ljudi koji su bili sa njim imali su zaista veliku veru i ta vera upravo je izlečila ovog oduzetoga. Jer Gospod kaže, po veri vašoj neka se izleči i da mu se oprosti njegovi grezi. Ali ljudska priroda grešno se oslikava i ovim književnicima, odnosno farisejima, koji prosto poštujući zakon ne poštuju volju Božju i nemaju ljubavi ni prema Bogu, ali ni prema nama sama, prema ljudima. I zato iz ljubavi prema zakonu oni kažu da Gospod sam kuli na Bogu. A da li je moguće da Bog kuli na sebe? Bog koji je pre svega ljubav i čija je ljubav neistekne, kažemo, i prema ljudima, ali i prema čitavoj tvorevini koja jeste sva u slavi Božjoj. Kaže Isus, videvši i pomisli njihovi, reče, da li je moguće da je zlo u srcima našim, odnosno u srcima svih ljudi? E pa čovjek koji jeste i vrlinsko biće, nažalost, jeste i biće koje pored vrline ima i mane. Da molimo Gospoda da se te mane u nama utihnu, da se ugase, a da vrline koje nam je Bog darivao, da ih prepoznamo i da ih razvijemo i da ih umnožavamo. Da te vrline u nama nadjačaju mane, da te vrline budu ono čime ćemo mi da izađemo pred Gospodom i da takvi ostvarimo tu obnovljenu zajednicu sa samim Gospodom. I da ovu veru koju su imali ovi žitelji Jerusalima imamo i mi i da nas Gospod po svojoj veri prepozna i da tako u toj veri, se kažem, ponovo vratimo i jednu obnovljenu, ali i novu zajednicu sa Gospodom Isusom. Kaže, znači, da budemo i mi svi koji ćemo svojom verom proslavljati Gospoda.